Lepe muzičke numere. U nedeljnom popodnevu, kao što smo najavili, predstavljamo mlade, uspješne ljude iz našeg grada, iz naše Bijeljine. Već smo o njemu pričali i tek će za njega da se čuje Miljan Vidović Hoffman, kickbokser, svjetski prvak u kickboksu iz Bijeljine, baš iz Bijeljine, i njegov trener, gospodin Boro Krstić, inače je generalni sekretar Kickboks Saveza Republike Srpske. Jesam li dobro rekla, gospodine Boro? Dobar dan i dobrodošli, dragi gosti. Dobrodošli. Čestitke. Hvala. Jeste li umorni? Miljan malo. Ja nisam toliko. Je li pozdrav? Kakav je pozdrav? Je li mora biti neki gard, nešto? Da. To je to. Miljan je donio, naravno, veliki pehar i medalju, ali i ostala priznanja. Nešto je i kod tebe. Kod mene, koje je ovako jako bitno i koje jednostavno je glavni dokument o razlogu zašto mi pričamo danas. Sad, da li da pitamo prvo trenera ili tebe, Miljane, koliko dugo su trajale pripreme? Pa evo, mogu ja to da kažem. Pripreme su trajale, još od januara sam počeo da se pripremam za ovo svjetsko prvenstvo. Odlučio sam da kroz pripremu odradim što više borbi i mečeva. Do svjetskog prvenstva imao sam 27 mečeva, znači od januara do septembra sam imao 27 mečeva, 22 borbe u kickboksu i 5 borbi u boksu. Od 22 borbe 19 sam završio nokautom u kickboksu, a u boksu 4 nokautom od 5 borbi. Pošto sam kroz ove borbe odbranio titulu prvaka Srbije u kickboksu, u boksu, prvaka Bosne i Hercegovine i prvaka Republike Srpske, mogao sam da biram za koju reprezentaciju da nastupa, znači da li za Bosnu i Hercegovinu ili za Srbiju, ali zbog svakodnevnih odlaženja na treninge u Loznici, u Novi Sad i zbog pomoći koju smo oni pružili u savršavanju ručnih nožnih tehnika, ja sam se ipak odlučio za reprezentaciju Srbije. Pripreme također, bio sam 15 dana na Tari na pripremama i zbog profesionalnog treninga, znači ustanovio sam da uopšte nisam pogriješio što sam se odlučio da nastupam za Srbiju. Kakav je konačan skor, bilans, dakle, po pitanju nokauta, borbi, to ćemo poslije. Jer moram da pitam vas, koliko je uopšte bilo borbi na tom takmičenju? Da prosto mi negdje imamo predstavu šta se to tamo dešavalo. Sama činjenica da je učestvovalo preko 50 zemalja i 1350 takmičara, možete da mislite sabrati, oduzeti. Impozantan cifra. Da, velika cifra. Ono što je veoma bitno za nas, za klub i za Miljana, jest da je imao najviše mečeva, 4 sa finalnim mečem, 4 meča. Radi se o tome da su neki direktno ulazili u finale. Miljan je radio u najbrojnijoj srednjoj kategoriji do 75 kg, tako da je imao veliku konkurenciju, veliki broj eliminacionih borbi i na kraju je došao do finala i u finalima je došao do krune. Svaka čast. Moramo da podsjetimo gledalce da je svjetsko prvenstvo bilo u Beogradu. Malo ćete da nam prokomentarišete kako ste vi zadovoljni svjetskim prvenstvom, kako je to organizovano u Beogradu i evo taj Miljanov uspjeh inače malo da prokomentarišemo. Pa dobro, svjetsko prvenstvo u kickboksu održano je u Beogradu, u hali sportova, u stvari na Novom Beogradu. Pomenuo sam broj učesnika, preko 50 zemalja, 1350 takmičara. Takmičenje je otvorio ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić. Što se tiče našeg stava kluba, veoma smo zadovoljni. Veoma smo zadovoljni činjenicom da je imao veliki broj nastupa tokom takmičenja, veliki broj mečeva. Međutim, prije finala bili su polfinalni meč sa takmičarem iz Litvanije, koji je prije toga savladao Rusa, koji je bio glavni favorit u toj kategoriji. Tako da Miljanu završni, odnosno finalni meč nije ni predstavljao neki problem. Dobio je 3:0 na kraju. Umeđu vremenu mi gledamo kadrove. Hoćeš, Miljane, da prokomentarišeš malo ovo? Ovo je meč protiv reprezentativca Hrvatske. To je osmina finala. Njega sam pobedio nokautom u trećoj rundi. Tu su par kadrova mojih ručnih tehnika. Šta bi bilo da si upotrebio još i nož? Također, tu su kadrovi sa sva 4 meča. Kao što je Boro rekao, najteži meč mi je bio protiv Litvanca u polufinalu. Samim tim, da, to je nokaut bio. Samim tim što sam imao povredu
prije tog meča koji sam dobio na treningu, tamo prije tog meča, lijeve potkolenice, tako da nisam mogao da udaram lijevom nogom. S kim si trenirao? Sa trenerom pa te trener spucao ili nešto drugo? Ne, sa reprezentacijom tamo na Marakanji u kickboks klubu Crvena zvezda Delija. Da. To je proglašenje pobjednika, osmina finala, evo ovaj meč protiv momka iz Banja Luke. To je samo jedan potez. Ovo je... Da, ja sam u plavom šorcu. Evo, bravo. Sjajno. Bravo. Inače, Boro, šta možemo da kažemo? Kakvi su sada dalji planovi? Ambicije? Planovi imamo prvenstvo Republike Srpske u Prnjavor koje se održava 16. oktobra. Tu ćemo da odlučimo da li će Miljan u stvari da nastupi radi nekih povreda i ovo ono. Glavni plan je za decembar mjesec kada idemo na kamp, odnosno Miljan ide, ja ostajem na Tajlandu, Bangkok. Održava se posle 2 nedelje kampa, održava se svjetsko prvenstvo u tajlandskom boksu. Tu očekujemo isto veliki uspjeh zato što naš prvi trener Stević Milan, vice šampion svijeta u profi mečevina koji je radio za Njemačku u tajlandskom boksu i tu su druge tehnike, znate, imaju koljena, imaju laktovi, tako da očekujemo veliki uspjeh i na tom prvenstvu. Međutim, imajući u vidu da je Miljan aktualni prvak Srbije u klasičnom boksu, već smo otvorili neke razgovore i oni su veoma zainteresovani da Miljan nastupi na olimpijadi koja će se održati u Engleskoj u Londonu 2012. godine. To će, mislim, za Miljana biti jedan veliki iskorak u njegovoj karijeri, a za dalje planove nećemo sada. Da. Naravno, to je sasvim dovoljno. Mi ćemo da vam poželimo puno sreće, a ovo neka bude samo onako dodatna motivacija, ovako jedno prvo mjesto, pa ćemo mi da opet komentarišemo kad vi dođete. I do tad ne brini, naučit ćemo Dragane i ja. Kako beš? Da. Bar znamo taj početni stav. Samo mogu da se zahvalim sponzorima, naravno na prvom mjestu BN televiziji koja je ovih 7 dana pratila i obavještavala naše građane Bijeljine o rezultatima, zatim Bobar kompaniju, o našu opštinu Bijeljina, Intergaj radnik, ne, Intergaj, DOO Intergaj, Banju Dvorovi, ima li Miljane još ko? Kompaniju Bobar. Kompaniju Bobar sam rekao. Naravno, tu su pregovori sa nekim daljim sponzorima za takmičenja u Tajlandu. Imamo kontakte. I sad će sigurno da se jave. Oni koji mogu da pomognu. Sigurno će to da bude. Sve najbolje vam želimo. Hvala vam. Hvala vam. Puno sreće.